Hemoroidi su proširene vene koje se nalaze ispod sluzokože završnog dela debelog creva i čmara. Predstavljaju otečene krvne sudove proširene pod pritiskom. U zavisnosti od stadijuma bolesti mogu biti različite veličine. Ne postoji pravilo da li se češće javljaju kod muškaraca ili žena, ali je poznato da i deca mogu da obole. Dr. Momčilo Stošić, hirurg opšte bolnice u Vranju, veliki deo svoje profesionalne karijere posvetio je uspešnom lečenju ove bolesti. Postoji predispozicija kod određenih ljudi. To ne znači da je nasledna, nego samo da postoji predispozicija. Zatim, tvrda stolica kod određenih ljudi koja se ponavlja i ne vode računa o tome, a i neke profesije gde, kao recimo vozači dugih staza. Postoje unutrašnji i spoljašnji hemoroidi. Ukoliko se aktiviraju, a ne leče, može doći do spajanja i onda nastaju miksni hemoroidi. To može izazvati i dodatne komplikacije. Doktor Stošić kaže da je tvrda stolica najčešći uzrok nastanka bolesti. Znaci se mogu prepoznati odmah. Prvi znak jeste krvarenje. Ili da pacijent sam napipa hemoroide kao jastučiće, oseti nešto, onda pipne zadnji deo, higijenski naravno, i napipa te jastučiće i onda se zaprepasti. Potrebno je tad odmah ode kod doktora, proktologa i da se preduzmu mere na vreme. Važno je naglasiti da se prva dva stadijuma hemoroida, odnosno hemoroidalne bolesti, leče konzervativno, a treći i četvrti stepen se leče hiruški. Za prve dve faze bolesti najvažnija je ishrana. Treba izbjegavati teško varljivu hranu, začinjenu, alkohol, posebno crno vino. Mora se održavati adekvatna higijena, a korisna je i lagana šetnja. Uz to mi možemo da dajemo masti, antihemoroidalne, koje se sastoje od 3 do 4, 5 sastojka. U principu imaju sve slične sastojke. I sve su slične. Jedina i bitna razlika jeste što neki od masti imaju kortikosteroide, a neke nemaju. Ukoliko postoji veliko zapaljenje te hemoroidalne sluzokože, mi kažemo i hemoroidalnih čvorića, onda treba kratkotrajno koristiti masti sa kortikosteroidima. Ukoliko se pak duže koristi ili se javljaju taj prvi stepen kako napreduje bolest, onda treba koristiti hemoroidalne masti bez kortikosteroida, koje sve češće propisujemo. Plus mogu da se dodaju supozitorijami. Pravilo je da ako se dugo čeka, bolest napreduje. Stošić ističe da je predrasuda da operacija hemoroida nije dobra, jer se navodno posle izvesnog vremena vraćaju. On tvrdi da ukoliko se operacija dobro odradi, hemoroidi se ne vraćaju nikada.